Opštinska vlast u Višegradu, predvođena SNSD-om, malo šta je realizovala od pompezno najavljivanih projekata. Jedan od započetih, a nezavršenih projekata jeste izgradnja vodovoda i revitalizacija ulice u naselju Gornje Šeganje, čija je vrednost 130.000 maraka. Građani su organizovali protest upozorenja kako bi skrenuli pažnju da više od 100 domaćinstava nema adekvatan put do svojih kuća. Pogled na skoro idiličnu sliku višegradskog naselja Gornje Šeganje, ali da u njemu nije sve kako na prvi pogled izgleda, svjedoče njegovi mještani kojima je već 3 godine raskopana jedina prilazna ulica gradu, i to s obje strane. Oštećena je nakon izgradnje priključnog vodovoda. Pa ima prije 2 godine, evo sad će 3 godine, baš uči Nikolj danas ovo kopalo ovdje. S jedne strane skopali kanalizaciju, s druge strane vodu. Nikad to niko nije ništa regulisao. Propasno gume, najgore je to od auta. A svima to smeta, samo neko neće da kaže ovo ono. Ali trebalo ovo da se vidi, ako nema on, nek traži pomoć neku, neku donaciju, neko da, ako baš nema para. Ako nema para, daj da skupimo, da vidimo šta ćemo. Ovo je najgora ulica u gradu što je postoji. A vidite novo naselje koliko je gore. Polomi smo auta. I ovo dvosmjerena ulica, ono je došlo kao jednosmjerena. Ovo vidite kak je put, šta je, kako je, koji svima. Ovo granje nije okresano, putevi u otkoru. Dolje ima krivina jedna, ne vidi se 2 metra od grana. Za njihove nedaće stanovnici Šeganja krive opštinsku vlast govoreći da za sve ima novca, ali nema za običnu ulicu izgrađenu i asfaltiranu prije 20 godina. Naša vlast, SNSD lokalna, ne poduzma ništa već 2,5 godine, niti izgleda misle, pare se troše na gluposti, skrka se 250.000 maraka na neki parket u dvorani, kod nas je ovdje, kao što vidite, strašno. Odbornik SDS-a Dejan Nikolić ističe da su opozicioni odbornici opominjali opštinsku vlast da se ovaj problem riješi, ali je to bila igra gluvih telefona. Mi kao opozicioni odbornici smo više puta na lokalnoj skupštini zahtijevali putem odborničkih pitanja i u redovnim diskusijama da vidimo šta se dešava sa ovim putem, ali nikad nismo dobili zvaničan ni neki detaljan odgovor od strane opštinske vlasti šta se dešava sa ovim putem i zašto se ne asfaltira. Da li će ulica u predizbornoj aktivnosti biti asfaltirana zarad sakupljanja glasova za stranku na vlasti, pokazat će vrijeme. Sudeći prema ogorčenju građana naselja, teško će se povratiti izgubljeno povjerenje ako ga je do sad i bilo.